Tuzlak Adnan Krđolić nekoliko godina unazad počeo je intenzivnije razmišljati o pokretanju vlastitog biznisa. Ideja malog obrta u vidu trgovine različitih roba i usluga bilo gdje u gradu činila mu se kao dobra ideja. Iako je hrabrosti imao na pretek, financijska sredstva ipak su bila ograničena. Zato je odlučio prikupiti potrebnu dokumentaciju i prijaviti se za novčanu podršku, koju je prije dvije godine posredstvom kantonalne službe nudio Federalni zavod za zapošljavanje. Danas tu podršku Adnan i tekako cijeni. Znači ti mnogo zaista i zaista je to jedna značajna podrška za ljude koji tek kreću u posao, koji tek pokreću nešto, koji tek rade, zaista osjeti se to i znači ti mnogo da se ti malo, da kažem, zahajcaš, da, da kreneš, da radiš, da taj posao stane na noge u sve u svemu, ovaj, jedna eto, fina, fina, fina podrška. Birokratija je u početku djelomično usporila proces financijske podrške, ali bez obzira na to, Adnan je već oko godinu i po vlasnik trgovine na Tuzlanskoj glavnoj autobuskoj stanici. Sretan zbog učešća u programu financiranja zapošljavanja resurne kantonalne službe i sam se svakodnevno trudi da njegovi radnici, odnosno njih troje, budu zadovoljni pokrenutim biznisom, a sada i poslom ako uzmemo da je za mene refundacija trajala 12 mjeseci, za posljednicu 6 mjeseci, pustiti troškovi koje je za, za registrator pa možemo govoriti nekom iznosom, ja mislim, između 5.000 i 6.000 konvertibilnih maraka na nivou, na nivou jedne godine. Iako u početku sumnjičav, naš sagovornik je među desetinama podržanih poslodavaca koji su pod sredstvom programa sufinansiranja zapošljavanja nadležnog federalnog zavoda svoje biznis ideje pretvorili u dijela. Međutim, iz službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona ističu kako zadovoljstvo korisnika nije slučajno zato što se radi o programu koji je posebno osmišljen kako bi poslodavcima dao vjetar u leđa. Program je namijenjen poslodavcima poslodavci apliciraju za nezaposlene osobe, radi se o nekoliko mjera, prvo radno iskustvo, prilika za sve, javni radovi, periodično zapošljavanje, zapošljavanje žena doprinosi 500 i pronalazak poslodavca a nova prilika za učešće u istom programu pred poslodavcima će se naći već 11. decembra, kada će, kažu iz službe, biti nastavljen niz financijske podrške pokritačima biznisa i to od još uvijek nepotrošenog novca za ove svrhe. Inače, za 2018. godinu za Tuzlanski kanton je izdvojeno oko 9 miliona konvertibilnih maraka, negdje blizu 8 miliona za 7.900, 7.800 za zapošljavanje i nešto malo više od milijone za samo zapošljavanje. Inače program je ovo osmišljen s ciljem da se veliki broj osoba sa evidencije nezaposlenih na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine bez radnog iskustva osnaži i zaposli, a najveći akcenat staviti će se na osobe mlađe od 30 godina za koje će se u utorak 11. decembra tačno u 8 sati na web stranici Federalnog zavoda za zapošljavanje otvoriti javni poziv